Šta je s ovim Andrijom, jo? Kakva je ova reakcija? Šta turira, bre? Šta? I zalupi ovaj MacBook, ti to... Dobra, neće da pričam, ali... Ko ti to kupio da ti tako to lupaš, majmune? Koji više muvaju? Nas ne muvaju. Inače, jel ovi ovdje munci koje nas su muvali? Nas ne muvaju. Nama nikad niko nije priješao. Da idemo da sedemo kod njih. Nama nikad niko nije priješ. Dobra, koji više muvaju. Anđela je lepa devojka, stvarno, iskreno. Anđela je respekt devojka. Ja je pre muvo, onda ništa. Iskulirala me. Čemu to pričanje? Hvala ti, hvala puno na skrab. Ljudi, lajkite svi mi ulošati mi cijeli mesec. Meseri, brate.